Ujedinjeni regioni Srbije traže od vlade odgovor da li stoji iza najava o gašanju Agencije za privlačenje stranih investicija i promociju izvoza SIEPA, ili je to lični stav ministra privrede Saše Radulovića. Član predsjedništva URS-a Miroslav Čučković upozorava da se neke od opština u Srbiji preko SIEPA došle do stranih investitora, čiji bi angažman mogao biti doveden u pitanje ako ta agencija bude ugašena. Mislim da su u istom problemu i gradovi poput Vranja, Rume, Sremske Mitrovice, Smedereva, Niša, koji su trenutno u pregovorima, i mislim da upozoravam da ovakva najava medijska može da donese veliku štetu državi Srbiji. Više hiljada radnih mesta može ostati, zdravih radnih mesta, nerealizovano, a Obrenovac, koji je danas energetska prestonica, neće biti i automobilska prestonica Balkana.